Danijela Tančić, referent marketinga javno-komunalnog preduzeća Čistoće i zelenilo Zrenjanin, govori za našu televiziju o jesenjoj akciji uklanjanja krupnog otpada. Naše preduzeće po drugi put ove godine organizuje tradicionalnu akciju iznošenja kabastog smeća. Akcija će se sprovesti u periodu od 1. oktobra do 31. oktobra 2020. godine. Akcija se organizuje u saradnji sa svim gradskim mesnim zajednicama i glavni cilj im je sprečavanje stvaranja divljih deponija u gradu. Ovo je prava prilika da Zrenjaninci odlože sav svoj krupan otpad, da se oslobode šuta, starog nameštaja i bele tehnike. Akcija se sprovodi tako što će kontejneri zapremljene 5 metara kubnih biti locirani u svakoj mesnoj zajednici po 2 dana i oni će se prazniti svakodnevno. Ja bih iskoristila ovu priliku da kažem da naši građani inače mogu besplatno sami odložiti svoj otpad na gradsku deponiju i to besplatno u periodu od 0 do 24 časa, s tim što na ulazu u gradsku deponiju treba da se jave portiru koji će ih uputiti u kom delu deponije treba da odlože otpad. Uklanjanje krupnog otpada ove godine dešava se drugi put. Prva akcija je sprovedena proletos, takođe u organizaciji javno-komunalnog preduzeća Čistoća i zelenilo.